Dobro jutro, Boro, tebi i našim gledaocima. Mi nastavljamo praksu da svakog, na kraju svakog kvartala, kada dospeva rata poreza, razgovaramo sa Ivanom Malinović iz Lokalne poreske administracije Gradske uprave Pirot, pa to činimo i danas, s obzirom da je 15. i da je vreme da se plati treća rata poreza na imovinu. Ivana, najpre dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledaocima. Evo, na početku ovog razgovora da podsjetimo koliko poreskih obveznika ima u Pirotu. Evo, ove godine za 2019. godinu uručili smo 24.500 rešenja. Imamo više poreskih obveznika, oko 30.000 na teritoriji grada Pirota, s tim što ne dobiju svi rešenje jer njihove vrednosne pokretnosti ne prelazi zakonski limit. Dospela je znači treća rata na naplatu, rok je? Rok je bio juče, 14. znači avgust, pošto su deljena rešenja tokom jula meseca, znači svi građani su dobili konačna zaduženja za 2019. i po novom obračunu imaju da plate 14.8. i zadnju ratu 14.11. Naravno, imali su i 15 dana rok od dana prijema rešenja da uplate razliku ukoliko je bila u odnosu na privremeno uplaćene obaveze po prošlogodišnjem rešenju. Recite nam, ono što smo napominjali prilikom prethodnog uključenja, odnosno u prošlom kvartalu, jesu flajeri koji jesu stigli uz rešenja na kućne adrese, tako da su tu sada predlozi za oni koji će biti realizovani naredne godine. Da, mi smo kroz projekat reforma poreza na imovinu bili eto u obavezi preko akcionog plana za uključivanje građana u proces odlučivanja o tome kako se troše sredstva od naplate poreza na imovinu, kao aktivnost da uradimo i te flajere uz poresko rešenje. Time smo hteli da obavestimo građane Pirota u šta se uložio novac koji je opet došao od naplate poreza, a predlozi su u prošle godine išli, pa su takođe građani anketirani na terenu kroz popisivanje nepokretnosti i tada se najveći broj građana odlučio da to bude predlog proširenje kapaciteta vrtića Bambi, za što je iz našeg budžeta izdvojeno oko 4,5 miliona dinara i znamo da se projekat trenutno realizuje. U ovogodišnjem flajeru imamo isto, našli su opet interesantni predlozi, 4 predloga su tu, građani mogu da glasaju, takođe mogu i da upišu sami svoj neki predlog, obično su to infrastrukturni problemi koji ih muče u svojoj ulici, u svom naselju. Ima raznih predloga zanimljivih, svakako sve ćemo to analizirati i opet doći do nekog pobedničkog predloga, izdvojiti novac za realizaciju tog projekta. Napominjem da samo treba listić kada dođu da plate porez ili bilo kad svrate u gradsku upravu Pirot, na šalteru 3-4 ubace u kutiju koja je predviđena za glasanje. S obzirom da pominjate cifru koja nije mala za realizaciju prethodnog projekta, znači da građani na taj način mogu bitno da utiču na trošenje novca iz lokalnog budžeta. Tako je, to je cilj da pospešimo dijalog između građana i same vlasti, time što će građani direktno odlučivati o tome kako se troše sredstva koje su oni izdvojili za porez na imovinu. Vi ste pomenuli, ostaje još jedna rata, znači od 14. odnosno 15. novembra. Samo da pomenemo, kako ide naplata, koji je procenat naplate poreza u Pirotu? Procenat se uglavnom kreće od 87% do 90%. Bitno je da je trend naplate iz godine u godinu sve veći. 10% je bila veća naplata 18. u odnosu na 17. i sada se taj trend nastavlja. Opet ćemo sigurno imati na kraju veću naplatu i svakako je rezultat toga veliko angažovanje nas zaposlenih u lokalnoj poreskoj administraciji i u projektu koji smo bili. Ranije, kada dođe taj period da se naplati rata poreza, karakterisale su gužve u uslužnom centru. Danas nam moderne tehnologije dozvoljavaju druge mogućnosti, to su jedinstveni informacioni sistem koji je počeo sa radom ove godine i nova mobilna aplikacija. Tako je, februara meseca je počeo sa radom jedinstveni informacioni sistem. Nažalost, veoma mali broj naših građana, Piroćanaca, se odlučilo da se registruje na šalteru LPA i dobije korisnički nalog i šifru kojom se loguje na jedinstvenom informacionom sistemu. Samo 210 njih se odlučilo za taj vid, iako pruža velike mogućnosti taj portal. A evo, pre dva dana Kancelarija za IT tehnologije lansirala mobilnu
mobilnu aplikaciju koja je besplatna i naši građani mogu da instaliraju. Zove se Moja LPA, Moja lokalna poreska administracija, besplatna za sve Android korisnike i iOS korisnike. Samo je potrebno da građani dođu u uslužni centar na našem šalteru, registruju se, dobijaju lozinku i za 24 sata njihov nalog je aktivan. Šta im omogućava moja aplikacija, Moja LPA? Uvid u stanje na celoj teritoriji Srbije, bez obzira gde je nepokretnost, plaćanje obaveza putem portala ili mobilne aplikacije i podnošenje poreske prijeve. Čak je stavljeno i poresko rešenje, tako da neko, ukoliko nije primio rešenje na svojoj kućnoj adresi, može da vidi svoje utvrđene obaveze za godinu. Ivana, hvala. Hvala vam. Eto, Boro, čuli smo vrlo korisne informacije, pored toga što podsjećamo sve Piroćance da je vreme da plate treću ratu poreza, dobili smo informacije o mogućnostima koje nam pružaju jedinstveni informacioni sistem i nova mobilna aplikacija, a svi detalji mogu se dobiti i u uslužnom centru na šalteru broj 4.